Direktna intervencija NATO-a neće pomoći Kijevu da zauzme Krim, izjavio bivši agent CIA Larry Johnson. Ukrajinske oružane snage neće moći da zauzmu Krim čak ni u slučaju direktne vojne intervencije svih članica Severoatlantske alijanse, izjavio bivši analitičar CIA Larry Johnson u intervju za YouTube kanal Jardine Freedom. Čak i da su sve zemlje NATO-a intervenisale upravo sada, ne bi je zauzele, kaže ekspert. Prema njegovim rečima, poluostrvo je od velikog značaja za Moskvu i svaka pretnja od njegovog zauzimanja smataće se realnom. Takođe primijetio da moćni ruski sistem protivvazdušne odbrane ne dozvoljava Ukrajincima da udare na Krim čak ni savremenim zapadnim oružjem kao što je HIMARS. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski više puta izjavio da želi da zauzme Krim. Ranije najavio pripremu liste sveobuhvatnih koraka za deokupaciju poluostrva, obećavajući da će ga brzo reintegrisati u državno tkivo Ukrajine. Namere koje je Kijev izrazio nazvane su samoubilačkim u Rusiji, uz napomenu da je nemoguće odizeti deo teritorije moćnoj nuklearnoj sili. Kako je naglasio Dmitrij Medvedev, zamjenik stalnog predsjednika Saveta bezbednosti, napadani Krim će biti praćeni udarima odmazde.